A cijeli dan traje zasjedanje Skupštine kantona Sarajevo. U Skupštinskoj sali je kolegica Elvira Zahiragić, s njom je ministar saobraćaja Haris Lulić. Elvira, prije nego što pređemo na aktuelnosti sa današnjeg zasjedanja, pitanje je postaju li građani Sarajeva taoci komunalnog preduzeća GRAS? To pitanje ćemo prenijeti našem sagovorniku, ministru saobraćaja, i reći ćemo zapravo da rezimiramo situaciju. Danas je štrajk upozorenja, jučer isključena struja GRAS-a, a za sutra najavljen najvjerovatniji štrajk. Na koji način vi gledate na sve to, odnosno da li građani Sarajeva postaju taoci GRAS-a? Vidite, vraćamo se opet u prošlu godinu i na tematsku sjednicu, završnu tematske sjednice GRAS-a, kada smo evidentirali sve postojeće probleme, odnosno genezu problema koji je tu u GRAS-u višegodišnji. Nažalost, svaki put vas dočeka neki novi problem, sa blokiranih računa, sa postizanjem dogovora sa bankama koji smo radili zadnjih 15 dana, sad nas je dočekalo ovo sa isključenjem struje zbog tih dugovanja, međutim, evo kažem da i to uspješno rješavamo sa direktorom Elektroprivrede, ja vam se ovom putem zaista zahvaljujem i imam neku vrstu razumijevanja za ono što radi s obzirom na rukovodeću njegovu ulogu, ali kažem opet, zahvaljujem vas na kooperativnosti u ovom smislu što zaista smo postigli neki dogovor da večeras u ovim depojima gdje se vrše preventivni pregledi vozila struja bude uspostavljena. Prošle godine saobraćaj u kantonu Sarajevo stao je 6. aprila. Sad se najavljuje 1. mart ove godine. Na koji način vi sve to komentarišete, s obzirom da su ti datumi značajni ne samo za kanton, već i za grad, ali i za državu Bosnu i Hercegovinu? Pa svakako da nije slučajnost da baš na te značajne datume samo za kanton Sarajevo, za grad Sarajevo, za cijelu državu dolazi do ovakvog vida prijetnji. Međutim, ja se iskreno nadam da sutra neće biti ove obustave saobraćaja. Građani neće zaista biti taoci GRAS-a. Ja se nadam da će radnici GRAS-a proslaviti u svečarski ovaj praznik kao i svi građani Bosne i Hercegovine, do duše njima zbog ovih kašnjenja plata i topli obroka, kao što im se desilo i za novu godinu, to neće biti u toj baš takvoj svečarskoj atmosferi. Ministre, hvala vam lijepo za ovaj razgovor.